Cijenjeni gledatelji, dobro vam veče. Vrijeme je za novo izdanje informativne emisije Hronika Sana. U najavi donosimo. Za sutra je zakazano održavanje 34. sjednice općinskog vijeća sa samo jednom tačkom dnevnog reda, a to je rebalans budžeta općine Sanski most. Početak sjednice je u 14 sati. Kolegij općinskog vijeća prethodno je utvrdio dnevni red ove sjednice na kojoj će raspravljati o samo jednoj tački. Naime, općinskom načelniku upućen je zahtjev sindikalne organizacije službenika i namještenika organa uprave Sanski most za isplatu novčane pomoći budžetskim korisnicima općine Sanski most shodno uredbi o isplati pomoći od strane poslodavaca koju je u julu ove godine usvojila Vlada Federacije Bosne i Hercegovine. Naime, pomenuta sredstva iz budžeta se ne mogu isplatiti bez prethodnog rebalansa koji je potrebno da vijeće usvoji, a bitno je naglasiti da se budžet općine planiranim rebalansom neće mijenjati u smislu njegovog povećanja ili smanjenja, nego će se izvršiti određene korekcije unutar budžeta, odnosno raspodjele sredstava unutar već postojećih budžetskih kodova. Radovi na rekonstrukciji Mašinskog mosta započeli su danas i trajaće u narednih nekoliko dana, te će za vrijeme izvođenja radova saobraćaj preko mosta biti u potpunosti obustavljen. Inače, planiranim radovima predviđena je zamjena zaštitne ograde na mostu. Radovi na rekonstrukciji mosta koji spaja dvije obale Sane na ulazu u grad danas su i zvanično započeli, te su zbog toga na istaknutim mjestima bili postavljeni odgovarajući saobraćajni znakovi koji upozoravaju vozače da je most za saobraćaj motornih vozila zatvoren, a saobraćaj je preusmjeren alternativnim pravcima. Općina Sanski most kao glavni investitor već odavno ima u planu u potpunosti izvršiti rekonstrukciju Mašinskog mosta, koja će se odvijati u više faza. U ovoj fazi radova predviđena je zamjena stare željezne ograde na mostu i postavljanje nove. U sljedećim fazama koje će uslijediti u narednom periodu predviđeno je farbanje mosta i postavljanje nove rasvjete, a svi nabrojani radovi nalaze se u planu javnih nabavki. Radovi na izgradnji ograde na Mašinskom mostu implementiraju se putem Općinskog fonda za komunalne djelatnosti i infrastrukturu, a njihova vrijednost je oko 60.000 konvertibilnih maraka. Radove izvodi firma Procesna oprema Inženjering iz Laktaša. U naselju Husimovci općina Sanski most sinoć se dogodila teška saobraćajna nesreća u kojoj je povrijeđena jedna osoba. Vozačica automobila marke Alfa Romeo DA, stara 25 godina, udarila je biciklistu, a zatim pobjegla sa mjesta nesreće. Prema informacijama koje su dostupne, policija je odmah pokrenula operativne aktivnosti i pronašla DA, koja je prema nezvaničnim informacijama bila u alkoholiziranom stanju. Biciklista KH prevezen je u opću bolnicu gdje su mu konstatovane lakše tjelesne povrede. Policija je najavila da će protiv vozačice biti poduzete odgovarajuće mjere te da će slučaj biti istražen do kraja. Ovaj događaj još jednom ukazuje na opasnost konzumiranja alkohola kod lica koja učestvuju u saobraćaju. Općinska izborna komisija Sanski most trenutno provodi niz aktivnosti na pripremama za oktobarske lokalne izbore kako bi se izborni proces u izbornoj jedinici Sanski most bez problema mogao provesti. U sklopu aktivnosti na obuci biračkih odbora, Općinska izborna komisija odredila je i rezervne termine za sprovođenje obuke koja će trajati sve do 4. oktobra. Općinska izborna komisija Sanski most odredila je rezervne termine za one članove biračkih odbora koji nisu prisustvovali obuci, koja je bila organizovana u redovnom terminu. Cjelokupna obuka u rezervnom terminu obavit će se u sali za sjednice općinskog vijeća i trajaće do 4. oktobra sa početkom u 18 sati i 30 minuta. Plan obuke objavljen je na službenoj internet stranici općine Sanski most s ciljem da članovi i zamjenici članova biračkih odbora
koji do sada nisu prošli obuku i testiranje za rad u biračkim odborima, u novom terminu dobiju priliku za obuku kako bi spremno dočekali dan izbora. Kako su nas informisali iz općinske izborne komisije, građani se za obuku mogu prijaviti i putem SG3 obrasca, koji se može preuzeti na portirnici općine ili da dođu na samu obuku u općinsku vijećnicu zgrada Šipa, te popune SG3 obrazac na licu mjesta. Za rad u biračkom odboru obavezna je minimalno srednja stručna sprema, treći stepen i više, navode iz općinske komisije. Inače, mnoge lokalne izborne komisije imaju problem sa popunjavanjem biračkih odbora, što se posebno odnosi na rezervni spisak, odnosno zamjenske članove, jer je sve manje zainteresovanih koji bi radili taj posao. Zbog toga su iz općinske izborne komisije Sanski most apelovali na zainteresovane građane da još uvijek imaju mogućnost da se prijave za rad u biračkom odboru, a zato je potrebno prethodno ispuniti SG3 obrazac te pristupiti obuci. Sanski borilački klubovi nastavili su sa uspjesima na međunarodnim takmičenjima. Kickbokseri Galaje su se na pobjedničko postolje penjali na turniru u Prnjavoru, dok su mladi karatisti Hurija nove medalje osvojili na veoma jakom takmičenju u Prijedoru. Mladi članovi kickboksing kluba Galaja ponovo su sa velikog međunarodnog takmičenja u gradu na Devet Rijeka donijeli odličja, a ovaj put su uspjeh ostvarili u Prnjavoru, gdje je u proteklu subotu održan internacionalni kickboksing turnir uz učešće 26 klubova sa 126 takmičara. Sanski klub je nastupio sa 4 takmičara i svi su se popeli na pobjedničko postolje. Najbolji rezultat je ostvario Ajnur Kutić, koji je u konkurenciji djece osvojio zlatnu medalju u disciplini Point Fighting 30 kg. Srebrnu medalju je osvojio Mirsad Kutić, disciplina Kick Light 63 kg, a bronzane medalje osvojili su Aldin Bošković plus kategorija Kick Light i Mensur Razić, stari kadet Kick Light. Treba istaći da je Ajnur Kutić dobio pehar za najboljeg takmičara u uzrastu dječaka, a u dvije borbe pobjedio je protivnike iz Bihaća i Odžaka. Za novi uspjeh takmičara Galaje svakako treba čestitati i treneru Huseinu Bećireviću, koji je rekao da je prezadovoljan, a posebno je naglasio da je vodio mlađe takmičare koji su izuzetno talentovani i budućnost su sanskog, ali i BH kickboksa. Pred sanskim kickbokserima su već narednog vikenda novi izazovi, a nastup imaju na svjetskom kupu u Novom gradu u Hrvatskoj. U sportskoj dvorani Mladost u Prijedoru u proteklu subotu je održan 26. međunarodni turnir Shodan Cup 2024, na kojem je učešće uzelo 35 klubova sa 467 takmičara iz Austrije, Slovenije, Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine. Na ovom velikom takmičenju veoma zapažen nastup su imali mladi članovi karate kluba Hurije iz Sanskog mosta, koji su u izuzetno jakoj konkurenciji osvojili 12 medalja, i to 3 zlatne, 6 srebrnih i 3 bronzane. Zlatnim medaljama su se okitili Amani Horozović, Merijem Avdić i Muniba Sinanović. Srebrne medalje su osvojili Ena Bećirbegović, Daris Kovač, Elma Memić, Mirna Muminović, Dalija Omara i Muniba Sinanović. Bronzane medalje osvojili su Adnan Huzeirović, Elma Memić i Amna Ramić. Zasluge za novi uspjeh sanskih karatista svakako pripadaju treneru Kemalu Hođiću Happy, koji je naglasio da dobri rezultati nisu došli slučajno i oni su plod napornog rada na treninzima. On posebno ističe da klub ima izuzetno dobru generaciju mladih karate talenata, od kojih se i u nastavku sezone očekuju uspješni nastupi. Hođić je pohvalio takmičarke Munibu Sinanović i Almu Memić, koje su osvojile po 2 medalje u svojoj, ali i starijoj i težoj kategoriji u borbama. Mladi članovi karate kluba Hurije idući vikend nastupaju na turniru u Velikoj Kladuši.
U Sanskom mostu danas je bilo mjestimice oblačno vrijeme, vjetar slab do umjeren južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 14, a maksimalna dnevna 25 stepeni. Sutra će u našem gradu u većem dijelu dana biti sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. U jutarnjim satima po kotlinama i uz riječne tokove može biti magle. Vjetar slab do umjeren južni jugozapadni. Jutarnja temperatura zraka 13, maksimalna dnevna 26 stepeni. Biometeorološke prilike će se djelimično poboljšati uslijed stabilizacije vremenskih prilika u drugom dijelu dana. Promjenjivo vrijeme može negativno utjecati na raspoloženje i radni elan kod osjetljivih osoba. Tegobe kod hroničnih bolesnika bi trebali biti izraženiji. Preporučljivo je umanjiti aktivnosti i prikladno se odjenuti. Vremenskom prognozom završavamo Hroniku Sana za srijedu 25. septembar. Hvala za pažnju i do gledanja.